Okončani rok za prijave penzionera za dodelu paketa solidarne pomoći preko Saveza penzionera Srbije i Udruženja penzionera Srbije Nezavisnost, a 20. maja počinje podela paketa, objavljeno je u najnovijem broju Glasa osiguranika glasila Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje. Rang liste su 30. aprila objavljene na oglasnim tablama Udruženja i Odbora korisnika penzije i filijala fonda PIO, a penzioneri imaju pravo prigovora na rang listu u roku od 8 dana od njihovog objavljivanja. O prigovorima odlučuju komisije sastavljene od članova Saveza penzionera Srbije i Udruženja penzionera Srbije Nezavisnost. Nakon rešavanja prigovora biće utvrđene konačne rang liste, što bi, kako se navodi, trebalo da bude urađeno najkasnije do 17. maja, kako bi 20. počela podela paketa.